إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، إسلام، دراغا مويا براتشو وسيني سستر، تراجي od njegovih sledbenika da njihova spoljašnjost i unutrašnjost budu iste, odnosno da se podudaraju. Pa je neminovno da čovjekov iman koji se nalazi u njegovom srcu da mora isplivati na njegove udove. Mora se to primijetiti, znači, u njegovom praktičnom radu. Kao što Islam traži od njegovih sljedbenika da njegova spoljašnjost ili spoljašnjost muslimana se podudara u smislu riječi i dijela. Znači, kako ne treba biti razlike između čovjekovog srca i njegovih dijela, znači ako je čovjek pravi vjernik, da je znači taj iman njegov vidan na njegovim znači udovima, isto tako ne smije biti razlike znači između znači riječi i dijela. Mora čovjek znači raditi ono što govori. I zato je uzvišeni Allah tebareke ve teala u Kur'anu osudio one koji tako ne čine. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب فلا تعقلون. Zar ljudima naređujete da se dobro čini, a zaboravljate sami sebe, a vi čitate knjigu, zar razuma nemate? Znači, jedno govoriš, ljudima jedno naređuješ, a sam to ne činiš. To je samo po sebi, znači, dokaz da je čovjekova nutrina zaprljana i da treba poraditi dobro na sebi. I kako kaže uzvišeni stvoritelj tebareke ve teala, ja ejuhalladine amenu lima tekunune ma la tefalun, kebure makten inda Allahi en tekunu ma la tefalun. O vjernici, zašto govorite ono što ne radite? A u Kur'anu kada dođe negdje o vjernici, kako kaže Abdullah ibn Mas'ud, kaže dobro slušaj, ili je naredba na koju te uzvišeni Allah azuđa nečim te obavezuje, ili je zabrana koju ti zabranjuje, jedno od dvoje. I gdje god u Kur'anu ima o vjernici, znači jedno je dvoje, ja je naredba, je zabrana. I ovdje se kaže o vjernici, zašto jedno govorite a drugo radite, ili zašto govorite ono što ne činite. Pa je ovdje šta? I zabrana je naredba. Zabrana se tako čini, a naredba da čini šta suprotno tome. Je li tako? Kod Allaha je to veliko da jedno govorite, a drugo radite. Ovaj ajet je objavljen, ima povod objave. Kako je zabilježio imam Ahmed ibn Tirmizi i drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je od Abdullah ibn Salama, da je jedna skupina ashaba kazala, kada bi znali koje je Allahu djelo najdraže, radili bi ga stalno i ne bi ga nikada ostavili. Ustavili bi na tom djelu, stalno bi ga radili. Pa je uzvišeni Allah objavio ovo. Ovo je ajet. Iako oni nisu govorili jedno, a drugo radili, tako? Nego su iz natiženja ispitivali, razmišljali šta bi to Allahu azzađelu moglo biti najdraže pa da on to radi. Pa šta mislite onda kada čovjek jedno govori, a drugo radi?
I nema sumnje da je to svojstvo, znači da je to vid ovaj, da je to vid nifaka, da čovjek znači jedno govori, a suprotno tome radi. Uma uridu an uhalifakum ila ma enhakum anhu. A ja ne želim da radim suprotno onome što vam zabranjujem. Pa i to su bila svojstva poslanika. Nisu znači jedno naređivali, a sami to znači činili. Ili su znači jeli dozvoljavali sebi ono što nisu dozvoljavali drugim ljudima. Bože sačuvaj. Poslanici u tom pogledu bili znači najprimjerniji znači ljudi, jer nisu nikada radili suprotno onome što bi govorili i onome jeli, u što su ljude pozivali. I to je ključ, tajna uspjeha čovjeka koji poziva ljude i koji govori, koji želi da bude ambasador islama na bilo koji način. Da znači njegova djela budu u skladu s onim što govori. U protivnom neće uspjeti. Nije to samo stvar čovjeka u vjeri. To je i pitanje i politike i pitanje znači ekonomije i pitanje bilo čega gdje čovjek želi da ostavi nekakav utjecaj na ljude, mora znači raditi ono što govori. U protivnom ljudi su čudni. Ljudi ne gledaju na ispravnost toga što ti govoriš. Jel u redu? On gleda prvo na tvoje postupke, što je neispravno. Ti dođeš kod doktora, ali tako uđeš, i kad si ušao u ordinaciju, jedva si ga vidio. Oblak dima ispred tebe, između tebe i njega. I kaže ti, doktor, nemoj pušti živio, to ne valja nikako. Ostavi što prije. A on u isto vrijeme i cigaretu i lulu palio. I nargila se dimi. I kaže tebi, nemoj pušti. Ti ćeš izaći napoli i kazi što mi ovaj doktor govori i dalje ćeš nastaviti svojim putem. Ali ako uđeš kod doktora koji ti kaže ja nikad u životu cigarete nisam zapalio i hodi da ti pokažem kako izgledaju pluća pušača i pluća nepušača i da te ubijedi, ti ćeš izaći drugačije razmišljajući, je li tako? Razlika. Pa ljudi gledaju, iako to nije ispravno, ti trebaš uzeti korist sebi, bila dunjalučka ili ahiretska, zato što je korist, ali zato što je neko drugi se priuštio ili nije. To nema veze nikakve. To hoće li ljekar pušiti ili neće, to je njegova stvar. Mene zanimam, znači, u ovom slučaju ja. Da li je to meni korisno? Pa se čovjek, znači, povodi i, kažemo, ljudi se povode, znači, za postupcima, jeli, za postupcima ljudi. Pogledajte, kada je jedna žena mahzumika ukrala jednu stvar, pa su htjeli da joj oproste, da joj nađu nekakav izlaz kod poslanika sa osvijem, da ne bude izvršena šerijatska kazna. Šerijatske kazne, znači, koje su jako korisne za ljude. Za društvo jedno, u svakom pogledu. Pa je, kazali su, koga da pošaljemo, kažu, pošaljite Usamu ibn Zejda. On je voljeni sin voljenog. Njega je poslanik, sa osvijem posebno, što mi kažemo, gotivio i volio. On je imao kod njega posebno mjesto uživao. Čak je spavao, on je njegov babo pored poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kod njega u kući. Pa su ga poslali. Pa je došao Allahov poslanik, vidio ovaj, jeli, pa lahko, da pripremi teren. Pa mu kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, o Usame, kaže, zar se zauzimaš za jednu od Allahovih kazni? Hoće mu kazati, kako imaš hrabrosti? To što ti radiš, ja ne smijem uraditi. Ja sam Allahu najdraži rob. I kod njega najbolje mjesto uživam, ali to što ste uradili, ja to ne smijem uraditi. Nemam hrabrosti za to. To je previše. Kako se može zauzimati? Tako mi je Allaha da kćerka Muhammedova ukrade, Fatima, kćerka Muhammedova da ukrade, kaže, ja bi ju ruku osjekao. Pa je počeo od sebe. Govori i da to radi. I nije rekao da je kćerka Fatima, moja mezimica, ukrade, nego kaže kćerka Fatima, kćerka Muhammedova, u trećem tamo negdje licu, kao da to uopće nije njegova kćerka, da je udalje što dalje od sebe, da kaže ona kada bi ukrala, ja ona, ja tamo neko treći, isti su u tom pogledu. Pa je poslanik sa osvijem tim, znači primjerom pokazao da ne može, zamislite to, i onda je on rekao poslanik sa osvijem ome hadis, kaže, prijašnje ljude i generacije ni ništa drugo uništilo, što to kada ukrade među njima nekakav uglednik, nađu mu nekakav izlaz, je li tako? Nađu mu izlaz. Šta nije na vrijeme prijavljena krađa. Tako, kao što danas ovaj zakoni, znači, u njima imaju petine šleperi mogu proći kroz zakon. Zašto? Tamo ima nekakav pravilo, nije se potvrđeno, krivica potvrđena, otvoreno, znači jasno. Može i priznati, ali on ima nekako opravdanje zato što tamo negdje njemu nekakva nepravda učinjena.
kaže poslanik sa osvijem, oni su uništeni zbog toga, kada bi ukrao nekakav uglednik, oni bi mu to, jel tako, prešli bi mu preko toga. Ako ukrade siroma, nekakav jednik u tom društvu, ovaj, bez ugleda, bez ikakvog korijena, što mi kažemo, izvršio bi kaznu nad njim. Pa je to uništeno. Pa pogledajte, znači, koliko je bitno da jednost, da se iste, znači, da isti pravilnik vlada za sve ljude. Pa ako je pravilnik vrijedio, znači, isti za sahabe i za poslanika, onda bi to vrijedio, znači, nakon toga i za ljude, jedan, i da uvijek, znači, čovjekove, znači, riječi, jeli, odgovaraju, da uvijek odgovaraju njegovim djelima. Ako Buhari kod muslima ima predanje da će ljudi na sudnjem danu u džehennemu vidjeti čovjeka kome su ispala crijeva, vuku se po zemlji i on hoda u krug, kruži kao što magare kruži oko, je li tako, onog žrvlja što melje pšenicu ili ne znam kukuruzi, pa će ga upitati, kaže, Allahov robe, zar nam nisi naređivao dobro i odoći ono sa zla i završio u džehennemu? Pa kaže, naređivao sam dobro, a nisam ga činio. A zabranjivao sam zlo, a činio. Znači, nije se podudralo, je li tako? Riječi i djela nisu bili u skladu, pa je nakon toga završio čovjek u džehennemu. Iako je bio od onih koji su pozivali ljude. Pa je bio kao svijeća. Drugim je osvjetljavao, a sam se spalio i sam izgorio. Sebi nije koristio, već je drugima koristio. Nažalost, to je, znači, ružna vrsta ljudi. Ružna kada su pitanje oni sami za sebe. Pa bi čovjek trebao, znači, da bude uvijek ovaj, ne znam. Ako želiš pokazati ljepotu Islama, moraš Islam primijeniti u svome životu, u praksu. Kako Islam traži, a ne kako bi ti to volio. Jer danas je moda da ljudi budu muslimani onako kako on vidi da bi trebao biti musliman. I dođe do nekakvog kompleksnog pitanja zbog koga bi možda Omer sakupio učesnike Bedra, on dođe i sjedi po sata uz kahu, onako pije i sam konta razmišlja, kaže, ovako će uraditi. On nikoga ne skonsultuje, ni ne pita, niti postoji za njega nekakav autoritet, niti postoji neko učeniji za njega bilo kom pitanju, bilo dunjaličko ili ahiretsko. Ni o čemu, nego on radi i nakon toga samo nešto odluči i tako uradi i tako on to skonto da bi to tako trebalo biti. Čovjek najđe na braću pitanje vezano za običnu meselu, fiksku, ne znam, za taharet i tako dalje. Lomiš se po knjigama danima da dođeš. Ko je to duleme spomenuo? Ko je duleme spomenuo u knjigama ako iz muškog stidnog dijela iziđe cr, dalakvari abdest? Ste čuli kad za to pitanje? Pa niste čuli nikad. To nije pitanje ja, priča se. To je u posebnim knjigama Kutubul furu'a, znači knjige koje se pravi ograncima fika. Fik je jedno. A imate fik, svaki mezheb ima knjige Kutubul furu'a. To su knjige, znači, koje se tiču detalja, detaljisanja i debatisanja o fikskih pitanja koje nema svugdje. Lomiš se da nađeš odgovor za neko pitanje, čovjek vam uradi nekakvu životnu odluku, nađe se na raskrsnici nekakvoj velikoj životne odluke koja je jako bitna i koja u sebi nosi brojne šerijatske suprotnosti. Da li ti je to dozvoljeno ili ti nije dozvoljeno? I on džadom pravo zapuca i to je greška. Nego čovjek, znači, mora uvijek da radi onako kako šerija traži od njega i da njegove riječi, znači, budu uvijek u skladu, jeli, sa njegovim, da budu u skladu sa njegovim djelima. Došlo kod imama al-Bejhekija u njegovom sunenu velikom sa ispravnim lancem prenosilaca, kako kaže šejh Albani u svome dijelu Sahih al-Džamija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio na Israju Mirađu, vidio je šta se dešava, je li tako, u džehennemu. Pa između ostalog vidio ljude kojima su prilazili i kliještima trgaju njihova usta. Pa je upitao, ko su ovi? Pa mu je rečeno, ha ula hutabau ummetik. Allazina yakuluna ma la yafalun wa yaqrauna kitaballahi wa la ya'maluna bih. Kaže, to su hatibi tvoga ummeta. Hatib, to su efendije. Na minberima pričaju, ali kaže, govore ono što ne rade. Govore ono što ne rade. Čovjek se popio, poziva ljude, drži predavanja, drži seminare, drži kurseve, kao nekakva zvijezda slovi u tom društvu i na sudnjem dan dođe tako da mu se čupaju. Zašto? Zato što si jedno govorio, drugo radio.
kaže koji uče Allahovu knjigu, a ne rade po njoj. Ista stvar. To kako vredi za hatiba, vredi i za nas svakoga koji nismo hatibi, jel red? Ista stvar. Radiš suprot tome što govoriš, nije propis ovdje za hatib. Hatib znači ne smije, ali ti smiješ. Isti je propis. Samo su oni navedeni za primjer, zašto? Zato što hatibi najviše govore ljudima. To tako. On se obraća, svake sedmice nužno se mora obratiti ljudima. Pa iz te strane hatib spomenuto. Protivno to obuhvata i ovaj običnog muslimana koji zna i svjesno radi suprot onome što, ovaj što zna ili što govori. Pa su znači bili kažnjeni, jeli, na ovakav način. Pa je ružno za čovjek, da čovjek ovaj nastoji, jeli, koristiti, ovaj, ili da koristi drugima, nije to samo po sebi ružno, ali je ružno znači da to te znači njegove riječi ne poprate, znači ne poprate, jeli, njegova djela, pa da znači skonča i da ima ovakvu, jeli, završnicu. Vi pogledajte ashabe poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, su bili na Hudejbiji, kada je bio sulh na Hudejbiji, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio, šta kada je dogovoren sulh, jel tako, sporazum, i sporazum je rezultirao po spoljašnjem onako gledanju, da kažemo suhoparnom nekako, ako možemo se tako izraziti, da je on u korist ili protiv muslimana, protiv muslimana. Tu su tačke koje kad gledaš sporne, nikako ne mogu znači proći ovaj musliman koji dođe iz Mekke u Medinu da mora biti vraćen, ako od muslimana pobjegne ima da ne mora biti vraćen. Samo po sebi, kako može? Naši po muslima došao, ne moraš ga vratiti. Po spoljašnjem nekakvom zaključivanju. To je bilo ovaj, to je bilo neprihvatljivo nikako. I zato Omer kada je to čuo, Omera je bilo znači ovaj, kaže Allahov poslaniče, kaže zar nismo na istine ili na batilu? Kaže jeste. Pa kaže dokle ćemo, kaže, prihvatati uvijek, kaže nešto bezvrijedno, kaže, kada se tiče naša vjera. Pa je rekao, kaže, Omar, kaže, ja sam Allahov poslanik. On me neće, kaže, iznevjeriti i neće, i on će me pomoći. A ja mu, kaže, nisam nepokoran. Pa Omeru to nije bilo dovoljno. Otišao kod Ebu Bekra. Ebu Bekra. Jesmo li mi, kaže, na istinu, na batilu? Kaže, jesmo. Pa zašto, kaže, prihvatamo takve stvari? Omer se ne može, znači ne može Omer pomiriti da njemu dođe mušik, da mu nekakve uslove postavi i da Omer klimne glavom. Omer nikome glavom nije klimnuo u životu. Dok od Omera nije bilo poznato. Kaže Abu Bekr Omere, kaže Allahu poslanik, sal sveme, kaže Allahu poslanik. On ga, kaže, neće poniziti, nego on će ga pomoći. A kaže, on mu nije nepokoran. Na isti način odgovorio kao poslanik, sal sveme, Abu Bekr. Kada je to odgovorio, otišao Omer. Došao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže ashabima, idite, kaže, zakoljite kurban. Pa mi smo Allahov poslanici krenuli za Meku. Do Kabe trebamo doći, a ne na Hudejbiji da se zaustavimo, da se tu se kurbani ne kolju. Kaže, zakoljite kurbane i oblijte glave. Pa niko nije, svi stoje. Nije da neće. Nisu ashabi bili takvi, oni su bili pokorni poslaniku, u svemu, ali im nejasno. Jednostavno, stali stoje. Ali on poslanič, nije nam jasno, kao mi smo krenuli, hoćemo tamo, svi gore od želje da vide Meku. Ebu Bekr kad je izlazio iz Mekke, spjevao stihove, ljudi govorili, Ebu Bekr poludio. Takve stihove spjevao. Jer je Meka najdraže mjesto Allahu azzawajal. I zato je Meka najdraže mjesto svakom mu'minu. Nema draže, ne možete biti draži ovaj ni Travnik, ni ne znam, ni Bihać, ni Tuzla, ni ovaj Brčko od Mekke. Najdraže mjesto Allahu azzawajal i to je najdraže mjesto svakom vjerniku. A se nisu mogli pomiriti nikako da izu iz Mekke. Izišli i sad krenuli prema Mekke i kažu, ne, molim vas, vratite se nazad. Pa je došao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kod Umu Seleme. Kaže, tako i tako. Kaže, Allahov poslanik, kaže, izađi, kaže, obri glavu i zapokolj kurban. Pogledajte koliko je Umu Seleme bila razumna žena. Kaže, izađi, zakolji kurban i obri glavu. Pa je tako poslanik uredio, pa su onda samo ljudi jedan, samo uzajamno se brijali, kurbane klali. Kad su vidjeli šta? Riječi su bile popraćene čime? Popraćene djelom. Riječi same, čak i u tom ambijentu, ne bi da ovo sad shvati neko, ovaj, bolesna srca će ovo shvatiti, koja su naučila da ovaj, da im ashabi budu, znači, poslatica i da diraju ashabe poslanika, sa osreme. Ali u takvom jednom ambijentu nije
bilo ono u prvi mah što se očekivao. Pa što onda misli kad smo mi u pitanju? Kome bi ti to pokazao kako izgleda islam i ljepota islama, da jedno govoriš, a drugo radiš? Bojim se da danas ovaj ne bi, kad je živio životom Nuh, ali sam je pozivao ljude, ne bi imao jednog ili dvojici za sebe. Tako. Pa je, znači, jako bitno da čovjek, jeli, poprati svoje riječi djelima. Da bude, znači, onako kao što je, kao što govori. Jer ponekad ljudima zapne, ja sjećam, šejh Albani je uvijek govorio da se može klanjati poslije ikindije. To je bilo njegov mišljenje, rahimahullahu ta'ala. O tome imaju jake argumente. Znači, da namaz poslije ikindije da je dozvoljeno. Dok sunce ne počne mijenjati boju iz jarko, one žute, u crvenkastu. I šejh Albani je zastupao tome. Imate na mimberu jedan tekst, o tome možete pročitati, znači o tom klanjanju poslije ikindije. Propis namaza poslije ikindije. I pa je šejh Albani govorio da može, niko, svi ljudi, normalno. Ali jedne prilike je izašao na izlet sa svojim učenicima, pa je ustao poslije ikindije da klanja. On nije ustao da klanja taj namaz, nego ustao je da klanja da bi nakon toga... A dobro, šejh, šta je ovo? Zar nema kod Buharije, kod muslima hadis, da je poslanik sam zabranio namaz poslije ikindije dok ne zađe sunce, a ti klanjaš? Jeste poslije ikindije dok ne zađe sunce, a nije odmah poslije ikindije, nego kada se pođe sunce, znači kada pođe mijenjati svoju boju. I to se navodi od Alija radijallahu ta'ala, navodi se od Ajše i od drugih, znači ashaba, da su dozvoljavali. Pa čovjek ponekad učini djelo, pa bude, znači, djelo kada te vidi neko da činiš, e onda kaže sada, pojasnam zbog čega tako. Dok si pričao, niko to nije. Pa je djelo, znači, mora biti uvijek, znači, mora biti, jeli, zajedno, jeli, sa riječima. Kada je uzvišeni Allah azzužel objavio poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, وَاَنْذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, i pozivaj svoju najbližu rodbinu, pozvao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme Benu Abdumenaf, i pozvao je Abasa bin Abdul Taliba, i pozvao je druge, i počeo im govoriti: čuva, radite, spasite se vatre džehennemske, ja vam kod Allah, čak je rekao: Fatimo, kćerko moja, boj se Allaha, ja ti kod Allah ništa koristiti ne mogu. Pa je postupio po čemu? Ajet kaže: i pozivaj svoju najbližu rodbinu. I on kaže: neka moji ovdje Hašimije, Kurešije, njih ću ovdje ostaviti, a odo ja u Tajf pozivati. Ne, nego prvo od svojih. Naravno, uputa nije u ruci poslanika, ali je, znači, otišao i pozvao svoju rodbinu da bi njegove riječi i ajete koje uči da bi se poklopili čime? Znači, sa djelima, da bi djela i riječi bile iste. Iz toga Omar radijallahu ima Ibn Abi Shaybe bilježi u svojem Musanef od Omara da bi ponekad kad došao ljudima nešto naredio i zabranio, on bi, a vi znate da Omar imao poštovanje, imao hejbet među ljudima. Omar kad se pojavi, znači to je to bilo. Niko, znači, nije, sluški je dođo kod poslanika, sa osrme sjede i bio je, znači, Bajram, jel tako, udario u tef, kao što je došlo u Adisiru kod Buhari, u Adisiru Abu Bekra i slično tome, da kad se Omer pojavio, nestale. Poslanik dolazi, one udaraju, niko ne... Omer se pojavio, gotovo. Ona jedna počala i stavila tef ispod sebe i sjela na njega. Sakrila ga tako, nema, Omer se pojavio. I Omer je zabranjivao ljudima, kad dođe bi, kada ništa zabrani. I zato fik Omera se danas izučava na zapadu. Zapadni, znači, stručnjaci, oni izučavaju fik Omera, kako je Omer, ne fik u smislu ovih propisa standardni, nego fik kako je Omer državu islamsku uspostavio na temeljima i kako je, znači, balansirao sve to, i kako je, znači, vodio, kakav je bio kao lider. To je, znači, izučavaju iz tog aspekta gledanja. Je li tako? Kako Omer mogu postaviti takvu pravdu, dođe da spava po drvo, znači da se ničega ne boji, da se ničega ne plaće, pa sto. Jer je Omer, znači, i zato je do vrijeme Omera nije bilo fitneta. Zato je jednog dana Huzejfe došao i uzeo Omera za ruku. Kaže: o vrata fitneta. Kaže: dok su ova vrata, neće biti fitneta. Omer je skužio odmah, znači šta? A Huzejfe je bio, znači to je bila njegova uža specijalizacija, bio je specijaliziran za pitanje fitneta i nereda koji će nastupiti. Znao je munafike i znao je... Pa je... I zato imate danas neka djela, samo u Huzejfi šta je govorio o fitnetima.
Pa kaže Omar, a hoće li ta vrata biti otvorena ili će se, kaže, probit, biti razvaljena, provaljena, kaže, provaljena. Nasil. Pa kaže, dok si ti, nema fitneta. I dok je Omar bio, nije bilo. Nakon toga, došao je Osman radijallahu anhu, koji je bio blaži po svojoj prirodi. Što ne znači da je bio, da to utječe na Osmanovu vrijednost, kao što smatraju neznalice, Bože sačuvaj. Ali svaki čovjek ima, znači, jel tako, svoj način kako vodi i kako vlada. Pa su nastali, znači, nastale nekakve, pojavile se nekakve sekte i tako dalje među muslimanima. Pa je Omer, to uvijek sam sprečavao je i zatvarao ta vrata i kaže ljudima, to i to vam zabranjujem. Pa bi došao u svoj porod. Kaže, ja sam zabranio ljudima, to i to zabranjujem i vama. Kaže, ko od vas to uradi? Što sam ja zabranio, imat će duplu kaznu. Ovi vamo imaju kaznu, a vi iz porodice moj imate duplu. Jer ljudi šta gledaju? Ne smije Omerova porodica griješiti. Mi ako je napravimo prijestup, ali Omerovi bi morali biti. Pa je uvijek, znači, gledao da poklopi šta riječ i djela svoja i svoja, znači, jeli, onoga za koga, za koje, jeli, odgovor. Pa su ovo, braće, stvari o kojima vjernik mora voditi računa i ovo nisu pitanja dobrovoljnog izbora. Kaže, hajde neka jedan put da mi se poklopi. Mora ti se poklopiti. Ako hoćeš da tvoj islam bude ispravan i da istaješ na pravom putu, mora se poklopiti, znači, tvoje riječ i tvoje djelo. Osim Allahu, dragi, ako čovjek nije u stanju, tako, to su iznimne situacije. Ali u globalu, znači, to mora biti, to mora.